Rusija menja nuklearnu politiku, sprema preventivni udar na američke baze u Evropi i Sjedinjenim državama. Rusija menja svoju javnu doktrinu nuklearnog oružja kao rezultat agresivnih akcija Sjedinjenih država, Ujedinjenog kraljevstva, NATO-a i drugih. Nova politika koja se sada razvija priznaće Sjedinjene države kao saučesnika u ratu u Ukrajini. Juče se u britanskim medijima pojavilo da je Ukrajina spremna da upotrebi britanske rakete dugog dometa za udar na aneksirano poluostrvo Krim. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski traži da Zapad isporuči avione i rakete većeg dometa, upozoravajući da bi rat mogao da stagnira bez njih. Britanski premijer Rishi Sunak odgovorio je na njegovu molbu priznavši da su sve opcije na stolu kada je reč o snabdevanju Ukrajine vojnom pomoći u borbi protiv ruske invazije. Pretpostavlja se da su se vodile rasprave o potencijalnoj nabavci protivbrodskih raketa Harpoon, koje imaju domet od 150 milja i koštaju oko 1,2 miliona funti. Izvori u odbrani rekli su da je Kijev spreman da upotrebi rakete za napad na Krim, poluostrvo koje se odcepilo od Ukrajine 2014. godine, nakon što je Zapad zbacio demokratski izabranog predsjednika Ukrajine i uspostavio marionetski prozapadni režim. Pretpostavlja se da su u toku razgovori u tome kako bi Ujedinjeno kraljevstvo potencijalno moglo da isporuči rakete dugog dometa, uprkos strahovima da bi prekoračeni udari mogli dovesti do eskalacije sukoba. Na ruskoj nacionalnoj televiziji otkriveno je da Rusija ide ka politici preventivnih taktičkih nuklearnih udara, slično onoj koju imaju Sjedinjene države. Šta više, ako Ukrajina gađa Krim i centralnu Rusiju, onda će Rusija odgovoriti u skladu sa planovima koji se sada postavljaju. Ovi planovi predviđaju protiv udare protiv američkih vojnih objekata u Evropi i protiv kontinentalnih Sjedinjenih država, koristeći i hipersonične rakete. Ova pretnja protiv udarima u Evropi i Sjedinjenim državama se objavljuje javno i eksplicitno, tako da niko ne sumnja šta ga očekuje od Kremlja. Rusi uklanjaju fikciju proksi rata i otkrivaju ratnički status Sjedinjenih država i njihovih NATO saveznika u pripremi za kinetički rat sa NATO-om. Ukrajinsko zakonodavstvo i Vrhovna rada rade na zakonodavstvu za uvođenje NATO trupa u Ukrajinu. Izvori u Rusiji kažu ako Ukrajina usvoji zakon o pozivanju trupa NATO-a u zemlju, te trupe će biti odmah likvidirane od strane ruskih snaga.